Pratite program Radio i Televizije Star Pazova, ovo su najvažnije vesti. Zemljama članicama Evropske unije početkom novembra biće predstavljen izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u oblasti vladavine prava. U velikoj meri će odlučivati se i o broju poglavlja koji će Srbija otvoriti na međuvladinoj konferenciji u decembru, saznaje Tanjug u Briselu. Evropski diplomatski izvori za Tanjug kažu da Srbija je dosta uradila na reformi vladavine prava, ali da uveliko kasni sa sprovođenjem akcionog plana u ovoj oblasti. Potpredsednica vlade, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa predstavnicima kineskih kompanija o modernizaciji i rekonstrukciji pruge Beograd-Budimpešta, istakavši značaj ovog projekta za obe zemlje. Konzorcijum kineskih kompanija izvodi radove na deonici Beograd-Centar-Stara Pazova u dužini od 34,5 km, a vrednost radova je 350,1 milion dolara. Predstavnici konzorcijuma kineskih kompanija koji su radovi na deonici Beograd-Centar-Stara Pazova započeli u junu ove godine, izrazili su uverenje da će obaveze iz komercijalnog ugovora biti ispoštovane i radovi završeni u roku. Zajednička sednica vlade Republike Srbije i pokrajinske vlade biće održana sutra u zgradi pokrajinske vlade u Novom Sadu. Po završetku sednice planirano i potpisivanje sporazuma između dve vlade, a nakon čega će premijerka Ana Brnabić, premijer Igor Mirović dati izjave za medije pre održavanja sednice. Brnabićeva, Mirović i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević prisustvovaće obeležavanju 80 godina rada Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad u Srpskom narodnom pozorištu, nakon čega će Brnabić obići radove na izgradnji naučnog tehnološkog parka, studentskog kulturnog centra i na izgradnji nove zgrade Instituta Biosens. Opština Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica raspisala je konkurs za finansiranje programa stručnog osposobljavanja nezaposlenih lica u svojstvu pripravnika uz zasnivanje radnog odnosa u trajanju od 12 meseci radi osposobljavanja za samostalni rad. Za vreme pripravničkog staža lice može da ostvari pravo na mesečnu zaradu u iznosu od 26,5 hiljada dinara sa pripadajućim porezima i doprinosima za obavezno socijalno osiguranje. Svi detalji konkursa mogu se pronaći na sajtu opštine Stara Pazova. Svečano otvaranje 49. smotre Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji pozorišne lovorike zakazano je za sutra od 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Susret slovačkih pozorišnih amatera Vojvodine trajeće od 26. oktobra do 2. novembra. Zavod za kulturu Vojvođanski Slovarko organizator je manifestacije uz Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine Kuda Hero Janko Čmelik Stara Pazova, dok su pokrovitelj opština Stara Pazova, Kancelarije za Slovake u Staroj Pazovi i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Zbog planiranih radova na elektromreži sutra će nekoliko ulica u Golubincima ostati bez električne energije u periodu od 8 časova i 30 minuta do 14 časova. U Novosadskom sportskom centru Spence danas je otvoren fudbalski turnir osnovaca iz Srbije pod nazivom Do uspeha zajedno, čiji je cilj prevencija vršnjačkog nasilja, diskriminacije i korištenja droga među učenicima kroz sportske i edukativne radionice. Obrazovanje, zdravlje i sport su najbitniji preduslovi za budućnost naše zemlje, istakao je Vanja Udovičić, ministar sporta i omladine. Vreme sutra ujutru ponegde slab mraz, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab umeren južnih pravaca, najniža do 8, najviša do 22 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.